Zlatomir Zagorčić je na mestu trenera Vojvodine nasledio Zorana Marića, koga je uprava najstarijeg srpskog superligaša smenila zbog slabih rezultata. Zagorčić je rekao da se sa upravom kluba sve dogovorio i da formalno potpisivanje ugovora tek treba da usledi. Također je istakao da je Voša njegova prva ljubav, te je baš u tom klubu načinio prve korake i prošao sve mlađe kategorije, kao i da je neizmerno srećan što će ponovo vršiti funkciju šefa stručnog štaba. Zagorčić je već bio na čelu stručnog štaba Novosađana i to 2012. godine, kada je od aprila do septembra vodio ekipu na 8 utakmica u završnici šampionata i na početku naredne sezone. U karijeri je pored Vojvodine sedeo na klupi Donjeg Srema, a bio je i trener bugarskog Liteksa. Kao fudbaler igrao je za FK Novi Sad i za Loveč, a bio je i reprezentativac Bugarske. O narednoj utakmici koja u subotu očekuje crveno-bele protiv Radničkog, Zagorčić je rekao da Nišlije poznaje veoma dobro, te da veruje u tim Vojvodine za koji je ubeđen da zajedničkim naporom mogu da ostvare mnogo bolje rezultate.